trenutno je prijavljeno 37 zemalja iz čitave Europe, to je praktično jedan blizu rekordni deo, to je jedan rekordni broj učesnika i moram da kažem da su ovdje trenutno najbolji biciklisti svijeta u planinskom biciklizmu. Ako kažemo da su tri devojke, odnosno žene koje su vozile olimpijadu, prve tri plasirane na olimpijadi u Novom Sadu, onda će vam sve biti jasno da su, da je sam krem evropskog biciklizma trenutno u Novom Sadu. Narednih dana, što se tiče naših, odnosno takmičenja, takmiče će se odvijati četvrtak, petak, subota i nedjelja. Nedjelja je glavna trka. Moram da kažem da svaki dan imaju trke, da li je eliminator, da li je štafeta i da li je, cross country. Znači, ključni dan za ovu našu manifestaciju je nedjelja, kada će voziti najbolji evropski biciklisti, odnosno seniori, i taj dan će biti kompletan prenos na uživo na Eurosportu, tako da možemo da kažemo da će slika iz Novog Sada i sa Petrovaradinske tvrđave ići u čitav svet i ljudi koji vole biciklizam moći i od svojih kuće da posmatraju ovu našu manifestaciju.